Poštovani gledalci, dobroveče. U sudu BiH danas nije održan glavni pretres u postupku protiv predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika i vršioca dužnosti direktora službenog glasnika Miloša Lukića. Dodik je nakon ročišta izjavio da rasprava nije počela jer je sud BiH odbio zahtjev odbrane za premještanje postupka u Banja Lučki osnovni sud, ali odbrana ima rok od 3 dana za žalbu te u tom periodu ne može početi glavni pretres. Mi smo danas dobili to rješenje, 3 dana ističu u ponedjeljak i mi ćemo se tačno tad žaliti, najavio je Dodik. On je zahvalio okupljenim predstavnicima boračkih organizacija i funkcionerima na podršci. Srpski član predsjedništva BiH Željka Cvijanović rekla je da postupak pred sudom BiH protiv predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika i VD direktora službenog glasnika Miloša Lukića, suđenje Ustavu BiH i samoj BiH koje su pokrenuli oni koji ne žele dobro ovoj zemlji i misle da se sve silom može učiniti. Republika Srpska je jedini politički element ili faktor u okviru BiH koji stoji na braniku demokratije i demokratičnosti, principa po kojem mora da postoji odgovornost domaćih institucija, da su te institucije izabrane na demokratski način, na slobodnim izborima i da su odgovorne građanima, a ne namjesniku koji nije prošao proceduru izbora, a i da je prošao ne bi imao pravo da nameće zakone, rekla je Cvijanovićeva. Ona je istakla da proces protiv Dodika i Lukića predstavlja politički obračun u kojem je Kristijan Šmit zloupotrijebio pravosudne institucije. Cvijanovićeva je izrazila nadu da će ishod postupka ipak biti dobar, a ne onakav kakav su namijenili Šmit i drugi. Podršku predsjedniku Republike Srpske Miloradu Dodiku i vršiocu dužnosti direktora službenog glasnika Republike Srpske Milošu Lukiću pred sudom BiH danas u Sarajevu pružio i predsjednik opštinskog odbora SNSD-a Kozarska Dubica Igor Savković. Podršku predsjedniku Republike Srpske dali su i predstavnici Srba u federaciji, veliki broj odbornika u lokalnim zajednicama i brojni funkcioneri. Ovim je poslata poruka da podržavaju institucije Republike Srpske, posebno instituciju predsjednika Republike Srpske koja je trenutno na udaru. Ministar uprave i lokalne samouprave Senka Jujić i direktor Javnog fonda za dječju zaštitu Republike Srpske Nedeljko Jović potpisali su danas u Banja Luci sporazum o elektronskoj razmjeni podataka. Sporazumom je predviđeno da Fond u postupcima za ostvarivanje prava i kontrole korisnika prava iz oblasti dječje zaštite može elektronskim putem pribaviti podatke sadržane u izvodima iz matičnih knjiga rođenih, vjenčanih, umrlih i državljana, saopšteno iz Ministarstva uprave i lokalne samouprave. Ovo će doprinijeti većoj efikasnosti i ekonomičnosti postupka koje fond vodi, a istovremeno lakšem ostvarivanju prava utvrđenih zakonom o dječjoj zaštiti, jer će građani biti oslobođeni pribavljanja ovih dokumenata saopšteno iz Ministarstva uprave i lokalne samouprave. Plan je da se nastavi saradnja između naših institucija i u narednom periodu stvore pretpostavke da građani mogu elektronskim putem podnijeti zahtjeve za ostvarivanje pojedinih prava iz oblasti dječje zaštite i realizovati ih u što kraćem roku, kao što je pravo za opremu novorođenčeta i ostala prava, rekla je Jurićeva. Godišnja sjednica Skupštine opštine Kozarska Dubica zakazana je za četvrtak 21. decembar sa početkom u 9 časova. Na dnevnom redu je program rada Skupštine opštine za narednu godinu, razmatranje prijedloga budžeta opštine za 2024. godinu, kao i razmatranje odluke o izvršenju budžeta opštine Kozarska Dubica za narednu godinu. Više od 47.000 poreskih obveznika u BiH još nije započelo proces registracije za korišćenje elektronskih usluga Uprave za indirektno oporezivanje BiH, čija primjena kreće od početka 2024. godine, a privrednici koji to ne urade u propisanom roku morat će platiti kaznu. Od 53.775 PDV obveznika, koliko ih ima prema podacima Uprave za indirektno oporezivanje, svega 12,35% njih se zaključno sa jučerašnjim datumom registrovalo za novi način predavanja prijava. Oni koji ne budu ispunili svoju obavezu na vrijeme neće biti u mogućnosti da predaju svoju PDV prijavu, a samim tim će za takve obveznike izdati prekršajne naloge. S obzirom na to da uskoro ističe zakonski predviđeni rok za predaju PDV prijava, potpisanih novim kvalifikovanim elektronskim potpisom, upozoravamo sve PDV obveznike
da se što prije informišu i preduzmu odgovarajuće korake, rekao je načelnik Odjeljenja za komunikacije i međunarodnu saradnju Ratko Kovačević. On je naglasio da je 10. februar rok za predaju PDV prijava, da bi to mogli uraditi prema novim propisima, obveznici moraju obaviti sve potrebne korake koji zahtijevaju vrijeme, zbog čega je, kako kaže, najbolje da već ove sedmice krenu u postupak. Fond zdravstvenog osiguranja Republike Srpske sproveo je više od 1200 kontrola radi sprječavanja eventualnih kršenja prava osiguranih lica, od kojih su pojedine pokazale da neke zdravstvene ustanove ne postupaju u skladu sa propisima i uputstvima fonda. Kontrole koje se sprovode u javnim i privatnim ustanovama sa kojima fond ima potpisane ugovore nisu pritisak na zdravstvene ustanove, kako se često navodi, već mehanizam zaštite prava osiguranika, navodi se u saopštenju. Iz fonda ističu da je riječ o konkretnim mehanizmima, zahvaljujući kojima se, između ostalog, zdravstvene ustanove dodatno informišu o procedurama i postupku ostvarivanja prava, a sve sa ciljem da se eventualne zloupotrebe prava svedu na minimum. Fond kontinuirano sprovodi kontrole sa namjerom da se preventivno djeluje, da se preduprijede kršenja prava pacijenata i da se zdravstvenim ustanovama ukaže na uočene nepravilnosti i primjedbe osiguranika, naglašeno je u saopštenju. Osim redovnih planiranih kontrola, sprovode se vanredne kontrole koje fond vrši po prijavama osiguranih lica, poslodavaca ili kada se uoče određene nepravilnosti u dostavljenim fakturama i izvještajima o pruženim uslugama. Spomen područje Donju Gradinu u ovoj godini je posjetilo rekordnih 35.000 posjetilaca. Redovne su posjete učenika osnovnih i srednjih škola iz cijele Republike Srpske, polaznika Policijske i Vojne akademije, bogoslovija iz zemlje i Srbije, ali i sve veći broj organizovanih posjeta iz inostranstva, izjavila je direktor spomen područja Donja Gradina Tanja Tuleković u emisiji U posjeti. Imali smo posjete iz Izraela, Poljske, Normandije i to je važno da se mi namećemo izvan naših granica kako bi se istina o logoru Jasenovac širila što dalje, izjavila je Tulekovićeva. Ona je napomenula da se spomen područje Donja Gradina u užoj zoni prostire na 116 hektara i obuhvata 105 masovnih grobnica. O izdavačkoj djelatnosti, javne ustanove, redovnim aktivnostima, izložbama i izgradnji memorijalnog centra opširnije govorimo u emisiji U posjeti koja je na programu televizije nakon novosti u 20:30. Srpsko prosvjetno i kulturno društvo Prosvjeta iz Kozarske Dubice organizuje promociju monografije pod nazivom Hodočašće Trojeručici autora Zorana Kosa i Ranka Preradovića. Pored dvojica autora tokom promocije govorit će i protonamjesnici dr. Draga Šućur i Slobodan Malinović, predsjednik Srpskog prosvjetnog i kulturnog društva Prosvjeta Zoran Sinkić, te direktor Centra za informisanje i kulturu Kozarska Dubica Dijana Kontić. Monografija će uz još neka izdanja književne zadruge Vaso Pelagić biti dostupna za prodaju po završetku promocije, a sam prihod namijenjen je obnovi manastira Hilandar. Predstavljanje knjige održat će se u Svetosavskom domu Hrama svetih apostola Petra i Pavla u Kozarskoj Dubici u srijedu 13. decembra s početkom u 19:00, a organizator poziva sve zainteresovane da prisustuju ovom značajnom kulturnom događaju. Situacija sa afričkom svinjskom kugom u Republici Srpskoj trenutno je pod kontrolom i bolest je u kontrolisanoj fazi, rekao je Dragan Knežević, direktor Veterinarskog instituta Republike Srpske, dr. Vaso Butozan. Knežević kaže da je ova bolest u očekivanoj fazi jer se ekspanzija bolesti kod divljih svinja javlja 6 mjeseci od pojave afričke kuge kod domaćih svinja. Sada se afrička kuga svinja širi na očekivani način i to nam olakšava borbu, rekao je Knežević. On je posebno pohvalio lovce koji su adekvatno reagovali u borbi protiv ove bolesti. Lovci imaju zavidan nivo znanja o zaraznim bolestima, moram da ih pohvalim, izuzetno se poštuje hijerarhija, lovci nam nisu problem, naveo je Knežević. Knežević kaže da su sve ulovljene svinje testirane. Uzorak svake izlovljene svinje došao je na Veterinarski institut Republike Srpske dr. Vaso Butozan i samo nakon rezultata može se raspolagati mesom, zaključio je Knežević. Iz elektrodistribucije najavljeni su radovi na trafostanici Mljekara u petak 8. decembra. Zbog toga će u vremenu 9 do 13 časova bez struje biti potrošači sljedećih ulica,
Pucarske, Njegoševe, Sinđelićeve, dijela ulica Petra Pecije i Preobraženske. Slijede servisne informacije. Dubički vatrogasci imali su juče dvije tehničke intervencije u 11 časova u Velikom dvorištu i u 20 minuta iza ponoći u Komlencu. Tokom jučerašnjeg dana i prošle noći u hitnoj službi Doma zdravlja pomoć je zatražilo 21 lice. Temperatura vazduha danas je iznosila 2 stepena Celzijusovih, a relativna vlažnost vazduha 92%. Jedan od najperspektivnijih rukometaša ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i šire, Stefan Maksimović, dobitnik je nagrade čitalaca koja će mu biti uručena 18. decembra u Sarajevu na svečanoj manifestaciji izbora najboljeg sportiste BiH u 2023. godini. Mladi rukometaš je tokom sedmodnevnog glasanja zadobio najviše simpatija posjetilaca portala i vjernih čitalaca nezavisnih novina, ostavivši iza sebe Hamzu Turulju karate, Lanu Pudar plivanje, Merjemu Kišić odbojka, Neidu Mehmedović tekvando, Nemanju Bilbio fudbal, Dajanu Bošković odbojka, Nežada Husića tekvando, Edina Džeku fudbal, Džanana Musu košarka, Adu Avdegić tekvando, Benjamina Burića rukomet, Lejlu Njamčević biciklizam i Anicu Gudelj rukomet. Glasanje je održano od 29. novembra do 6. decembra, a Maksimović je sakupio 33% glasova. Najbliži mu je bio karatista Hamza Turulja sa 30% glasova. Stefan Maksimović je rođen 16. februara 2009. godine u Gradišci. Sa svega 14 godina postao je član seniorske ekipe RK Kozara Kozarska Dubica, a u omladinskim kategorijama je osvojio sve što se može osvojiti. Sa Kozarom je bio omladinski prvak BiH, prvak Republike Srpske, najbolji strelac državnih takmičenja, najbolji igrač, igrao je čak za tri kategorije svog kluba Pioniri, Kadeti i Juniori, a u ovoj godini postao i reprezentativac BiH, bio je član u 14 reprezentacije. Stefan je na meti mnogih skauta u regiji šire i predviđa mu se ogromna rukometna karijera. Iako ima 14 godina, u prvoj seniorskoj sezoni je postizao 5 golova po utakmici u prosjeku, što je nevjerovatna statistika za dječaka koji ima svega 14 godina. Stefanov talenat je već primjetan i na većoj rukometnoj sceni, tako da bi Kozarska Dubica, ali i Bosna i Hercegovina uskoro mogli dobiti još jednog dragulja pod rukometnim nebom. Ovo priznanje za koje su svi prethodni dobitnici kazali da im je jedno od najdražih će Stefanu biti uručeno na svečanoj manifestaciji izbora najboljeg sportiste BiH kojeg tradicionalno organizuju nezavisne novine i radio televizija BiH, a koja je na programu 18. decembra u kongresnoj dvorani hotela Holiday u Sarajevu sa početkom u 20 časova uz direktan prenos na BHT1 i nezavisne.com. Poštovani gledalci, pratili ste novosti. Hvala vam za pažnju.